Veliki broj ukrajinskih lekara stigao je u reon grada Artemovska, odnosno Bahmuta, kao i obližnja naselja zbog velikih gubitaka oružanih snaga Ukrajine na ovom sektoru fronta, rekao je Andrej Maročko, oficir Narodne milicije Luganske Narodne Republike, saopštila je RIA Novosti pozivajući se na obaveštajne podatke. Dolazak velikog broja lekara iz zapadne Ukrajine zabeležen je u oblastima naselja Konstantinovka, Časov Jar i Artemovsk, rekao je on. Maročko je to objasnio teškim gubicima u redovima ukrajinskih trupa. Prema Ruskom ministarstvu odbrane, Ukrajina je samo u novembru izgubila više od 8.300 vojnika. Teške borbe sa velikim brojem poginulih ukrajinskih vojnika vodile su se u oblastima u blizini Artemovska. Grad Artemovsk se nalazi u delu Donjecke Narodne Republike koji kontroliše Kijev severno od velikog grada Gorlovke i važno je transportno čvorište za snabdevanje ukrajinske grupe trupa u Donbasu. Kroz ovaj grad prolazi mreža puteva i železničkih pruga, trenutno je pod kontrolom ukrajinskih trupa.